O ovoj temi u nastavku emisije razgovaramo sa urednikom BIRN-a, Semirom Mujkićem. Gospodine Mujkiću, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Ja moram reći da je također u ovom razgovoru treba učestvovati i Josip Muselimović, advokat iz Mostara, međutim, zbog tehničkih razloga nije nam se mogao pridružiti u ovom razgovoru. Gospodine Mujkiću, prije nego što počnemo pričati o ovom izboru glavnog tužioca, htjela bih na samom početku da se dotaknemo Tuzlanske kapije, odnosno ove godišnjice masakra na Tuzlanskoj kapiji. Naime, kako komentarišete ovu situaciju koju su osumnjičeni i osuđeni za najveće ratne zločine nedostupni organima vlasti, organima pravosuđa? Ovdje mislim i na Novaka Đukića, ali evo odnedavno i Milomira Savčića. Slučaj Novaka Đukića je zaista već jako star, 6 ili 7 godina, koliko se pokušava u stvari Srbiju natjerati, da tako kažem, iz Bosne i Hercegovine, da se bavi tim predmetom. Uvijek kada bi on dolazio na sud, dolazilo je do različitih vrsta odugovlačenja. Ono što se desilo posljednji put jeste da se sada zatražilo novo vještačenje za njega, da li je on uopšte sposoban da prati novi predmet koji postoji u Srbiji, koji bi se odnosio na presudu Bosne i Hercegovine, koju pravosudne vlasti u Srbiji jednostavno ne žele priznati na taj način da, kao pravosnažnu presudu, čije je upitno samo izvršenje, odnosno način na koji će ona biti izvršena. Tako da sada čekamo novi vještačenje. Ono što frustrira žrtve u Tuzli jeste što se u međuvremenu, dok sud jako sporo zakazuje sva ta ročišta, on sa nekim drugim osobama pojavljuje na, odnosno ranije se pojavljivao na događajima koji su uključivali negiranje njegove odgovornosti u zločinu, uopšte dovođenje u pitanje pravosnažne presude suda Bosne i Hercegovine, i mislim da je to ono što je najviše, uz naravno taj izostanak za njih, izostanak pravde i izvršenja te presude, što njih najviše boli. Mislim da osim toga se jako malo priča u stvari o odgovornosti nekih drugih osoba, direktnih izvršilaca, i koliko u stvari se uopšte mogao dalje procesuirati cijeli taj slučaj. Slučaj Savčića je donekle drugačiji jer se ovdje radilo o tome da je on u stvari otišao u Srbiju u drugačijem trenutku u odnosu na ono što se desilo sa Novakom Đukićem. Znači, se prebacuje nekako odgovornost tužilaštva i suda između, govore kako je ta traljavost i nesinhronizovanost između rada tužilaštva i suda BiH da je dovela do toga da Savčić... Da, tu je došlo zaista do prebacivanja odgovornosti kad se desilo to bjekstvo, da u stvari niko nije htio da prizna tu odgovornost. Ono što je trebalo uraditi jeste samo gledati ranije slučajeve kojih ima jako puno, gdje je dolazilo do toga da u ključnom trenutku osobe se sklone u Srbiju, onda je jako teško doći do toga da dođe do izručenja ili da dođe do izvršenja kazne u Srbiji. To se još uvijek ne dešava bez obzira na nedavna obećanja najvišeg nivoa vlasti u Srbiji, da će u stvari doći do bolje saradnje ponovo, da će doći do međusobnog uvažavanja. Čak je došlo do dopuštanja iz pritvora određenih osoba, međutim neki predmeti su nastavljeni, neki od najvažnijih predmeta poput Savčića i poput Novaka Đukića u stvari se ne rješavaju, jako dugo traju, tako da žrtve dovode u pitanje uopšte namjere, uopšte ozbiljnost, iskrenost jednog takvog obraćanja. Sa druge strane, institucije u Bosni i Hercegovini, pravosudne najprije, imaju problem sa tim da kada dođu do takvog problema, najprije da ga spriječe, onda kad do njega dođe da ga riješe. Ono što zaista imamo i što je realni problem jeste da ne postoji sinhronizovano djelovanje Ministarstva pravde, VSTV-a, tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine. Nekako sve su institucije same za sebe. U nekim situacijama se čini da neki od njih imaju i drugačije želje, da ne kažemo i ciljeve. Vidjeli smo nedavno, odnosno juče ili prekoče, je bilo saopštenje Ministarstva pravde BiH, gdje se komentariše nepravosnažna presuda sa zvaničnim saopštenjem ministarstva, koje ne bi trebalo da, ne bi smjelo da ulazi u komentarisanje presuda. Tako da kad imate tako razjedinjene institucije i pogotovo kad nemate tu vrstu odgovornosti, koja disciplinska vrsta odgovornosti koja nije uspostavljena u takvim slučajevima, onda dobijete za rezultat to da se osobe mogu skloniti u Srbiju gdje nalaze sigurno utočište.
Jasno. Vjerujemo da se BIRN posljednjih dana, posljednjih mjeseci, zaista aktivno bavio ovim izborom glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine, odnosno onoga koji će obnašati najvažniju funkciju u državi. Evo imamo 4 kandidata, nekako puno se govori, a što smo mogli vidjeti, je li iz priloženog da nije bilo dosta zainteresovanih za ovu funkciju. Šta mislite, koji je razlog? Moramo najprije reći da još uvijek čekamo zvanične potvrde iz VSTV-a o cijelom procesu, broju prijavljenih, tačnoj potvrdi o prijavljenim kandidatima. Međutim, ono što jeste razlika sada u odnosu na ranije konkurse jeste da sad se čini da niko ne želi da preuzme tu odgovornost. Sada je stvarno ta odgovornost glavnog državnog tužioca puno veća nego što je bila ranije, iako je uvijek to pozicija koja je jako teška. Međutim, s druge strane, trebala bi biti izazov ljudima koji rade kao tužioci. Ljudima unutar pravosuđa bi zaista trebala biti čast i trebao bi biti izazov da preuzmu tu funkciju. A plašali se možda, oprosti što vas prekidam, ovih neslavnih odlazaka brojnih glavnih tužilaca i afera koje su bile, pa evo i Gordana Tadić na kraju kraja? Da, jedan od problema jeste što ni jedan do sad glavni državni tužilac nije dočekao kraj svog mandata. Uvijek je dolazilo ili do disciplinske ili druge vrste odgovornosti, do njihovog povlačenja ili smjene, i mislim da to jeste jedan od razloga što tužilaštvo nikad nije uspjelo da postavi taj kontinuitet. Mi ga nemamo ni sada. Kad smo imali imenovanje Kajganića kao VD-a, on je govorio da prvo mora smiriti situaciju. Ja ne sumnjam da će kogod bude izabran za glavnog tužioca sada ponovo imati istu tu retoriku stvari. Prvo moramo smiriti u tužilaštvu, dovesti u red, pa onda krenuti dalje. Uvijek se u tužilaštvu BH nekako kreće iznova, i tu institucija pravosudna koja nije uspjela da napravi kontinuitet u svom radu, nije uspjela da napravi prijelaz sa jednog na drugog glavnog tužioca da bude manje bolan nego što je sada, da ne kažem bezbolan, da se taj rad samo nastavi. Dakle, svaki put uvijek ima rez. Uvijek ima neki jako drastičan rez i uvijek treba praviti neke jako velike promjene. Umjesto toga, ono što dobijemo jeste da prvo treba se uspostaviti red, a ne neke velike promjene koje će rezultirati boljim radom. Evo, kad već spominjete, oprostite, promjene, velike promjene, koliko je moguće da jedan čovjek donese velike promjene, ili je zapravo potrebno reformisati skroz tužilaštvo da bi došlo do nekih promjena značajnih? Pravosuđe u Bosni i Hercegovini kompletno treba da prođe veliku reformu da bi uspostavljalo bolje rezultate, ali čak i ova osnova koja postoji u tužilaštvu Bosne i Hercegovine može biti dovoljna za neuporedivo veće rezultate. Jer zaista nema opravdanja kad gledamo procesuiranje visoke korupcije. Tako mali broj optužnica sa suđenjima koje traju jako dugo, zaista bi taj rezultat mogao biti puno, puno bolji. Kad kažem da bi trebala pozicija biti zanimljiva za puno više pravnika, to je jedna od najmoćnijih pravosudnih funkcija u Bosni i Hercegovini, koja ima jako, jako veliku odgovornost, ali ima jako veliku moć. Svi problemi koje mi vidimo danas unutar države, bilo da je to širenje mržnje, bilo da je to korupcija, bilo kojem drugom problemu, kad govorite nepoštivanju presuda Ustavnog suda, slab nivo vladavine prava koje imamo, tužilaštvo Bosne i Hercegovine bi moglo značajno smanjiti. Ono ne može da riješi sve te probleme samo, ali bi moglo svojim procesuiranjem značajno smanjiti takve vrste pojava. Kad govorimo o neprocesuiranju presuda Ustavnog suda ili Evropskog suda za ljudska prava, to je nešto što tužilaštvo BiH može raditi. Da smo imali ranije ta procesuiranja, ta vrsta oklijevanja kod političara bi bila manja. Da postoji efikasno procesuiranje korupcije, korupcije bi bilo manje. Na kraju krajeva, zastoji koji vidimo sada unutar države bi bili puno manji kada bi te osobe znale da postoji krivična odgovornost na koju će biti pozvani, a to je tužilaštvo Bosne i Hercegovine. I to je najprije odluka glavnog tužioca, jer glavni tužilac, bez obzira koliko mi govorili o tome da svaki tužilac donosi sam za sebe odluke, on stvara politiku tužilaštva, on određuje u kojem smjeru će zaista tužilaštvo ići. I to je ono što smo imali problem sa ranijim glavnim tužiocima, što u stvari nikad nije bilo te vrste kreativnosti, da tako kažem, načina rada, odgovornosti, da preuzmu važnost te funkcije i da se zaista obračunaju s onim što bi trebalo da uradi, što građani ove zemlje gledaju u tužilaštvo BiH da će uraditi. Mislim da je jedna od stvari koje smo trebali govoriti kad govorimo i o imenima, jeste šta VSTV želi
sa novim glavnim tužiocem. Da li želi nekoga ako će procesuirati korupciju ili želi nekoga ako će najprije procesuirati ratne zločine? Jer ako gledamo ove kandidate o kojima se sada nezvanično govori, oni imaju različit background i različito iskustvo. Ko je najveći favorit od ovih kandidata? To je sad stvarno jako teško reći. Sve ranije kad smo imali neke prognoze, kad smo govorili o tome, nije uvijek završavalo. Tako zaista je jako teško reći na koji način će glasati članovi VSTV-a. Možda smo ranije u nekim periodima imali otprilike naznake kako bi članovi mogli glasati. Bojim se da sada to nemamo posebno iz ovog iskustva. Recimo, smjene Gordane Tadić i imenovanje novog glavnog tužioca jeste da se u toku jednog dana promijenio način na koji članovi VSTV-a glasaju. Tako da će biti zanimljivo vidjeti na koji će način ko će glasati, kako, iako je to glasanje tajno. Ali ono što bi bilo dobro jeste da puno više nego ranije čujemo ove ljude da iznesu svoj program, kako oni misle da se tužilaštvo Bosne i Hercegovine može na najbolji način iskoristiti, da konačno počnemo vidjeti vladavinu prava u Bosni i Hercegovini, da konačno, čak i u izbornoj godini koja jeste uvijek osjetljiva, da vidimo značajan napredak u radu tužilaštva koje će reći građanima ove zemlje da mi ćemo zaštititi poštovanje zakona u ovoj zemlji. Ljudi na neki način gledaju na rad tog tužilaštva donoseći odluku da li će ostajati u ovoj zemlji ili ne. To je jedan od činjenica koje ljudi uzimaju u obzir. Ako ne postoji to procesuiranje, onda oni nemaju šta raditi. Ako to tužilaštvo zaista može pružiti nadu da možemo da živimo kvalitetnije, bolje, sigurnije živote, jasne, čak i u ovom periodu koji je jako turbulentan. To kad kažem koga će izabrati, da li će birati nekoga koji ima više iskustva u ratnim zločinima ili nekoga koji je ranije bio poznat po procesuiranju korupcije. Mislim da bi puno uslove ili kompetencije trebao zapravo da sadrži jedan glavni, odnosno državni tužilac? Mislim da bi prije svega trebao da ima jako dobro iskustvo, tužilačko iskustvo, i mislim da bi trebao imati rezultate u procesuiranju. Mislim da kada birate nekoga takvog, to je kao kada mi biramo bilo koga drugog u našim životima da nešto radi, želimo da taj neko ima iskustvo. Tako isto želimo sa glavnim tužilacem da ima najprije iskustvo u procesuiranju onoga što je nama najvažnije. Da li su to ratni zločini, da li je to korupcija, mislim da za veliki najveći dio građana ove zemlje je to u stvari korupcija i mislim da bi oni željeli da imaju nekoga koji je stvarno dobar u tome. Što ne mora s druge strane znači što ako neko nije imao iskustvo u procesuiranju da će loše voditi tužilaštvo. Ovdje se više govori o menadžerskim sposobnostima nego o konkretnom procesuiranju. Ali je dobro da bude neko ko već poznaje jako dobro kako se to radi, da može da vidi unaprijed neke greške, da može da radi na kraju krajeva sa tim tužiocima, da im pomogne u njihovom radu, da može da ih usmjerava na pravi način. Jasno, ono što se Milanku Kajganiću VD glavnog tužioca najviše spočitavalo jeste to iskustvo, je li nedovoljno iskustvo, ali čini se da sada manje iskustvo od njega ima Nermin Šehović. No, željela bi, spomenuli ste u nekoliko navrata politiku i evo izbore ste spomenuli. Politika se često dovodi u kontekst rada pravosuđa. Čak se i spominju brojni politički montirani slučajevi, ali i to da se pravosuđe nalazi u funkciji određenih političkih centara moći. Kako tome stati u kraj? To bi trebalo biti i zaista jedno sjajno pitanje za ove kandidate koje budemo gledali, da ih VSTV pita kako vi konkretno mislite se oduprijeti tome. Jer mislim da trebamo preći iznad toga da se pretvaramo da taj pritisak i da taj utjecaj ne postoji. On je vrlo jasno identifikovan u brojnim izvještajima. U Pribojevom izvještaju koji je rađen u izvještaju sutkinje Korner se on naglašava, odnosno može nazire se tu. Mislim da sve razgovore koje smo vidjeli, koji su bili javno objavljeni, snimci iz tužilaštva, pokazuju da taj pritisak postoji, da taj utjecaj postoji. Mislim da bi pravo pitanje za kandidate bilo u jednom otvorenom procesu njihovog izbora kako se vi mislite oduprijeti tome. Naravno da VSTV treba da im pomogne u tome i VSTV prvi treba da bude brana tome, ali svi znamo da kogod preuzme tu funkciju da će imati neminovno pritiske, bilo da su to verbalni napadi političara, posebno ako ti ljudi budu dobro radili svoj posao. I mislim da negdje je važno za nekoga ko analizira rad
bilo kojeg glavnog tužioca da posmatra odakle ti napadi dolazi, ko u stvari predvodi te napade, a ko ne da štiti, nego na neki način nema kritika na njihov rad. Mislim da to može biti prilično indikativno za sve rukovodioce u pravosudnim institucijama. A koliko je moguće da se politika umiješa u izbor glavnog tužioca? Pa može da se umiješa na razne načine. Može da neko komentariše u javnosti, da potencira nekog kandidata ili da iznosi vrlo loše stvari o njemu. Mislim da sve te stvari na kraju krajeva utiču na Vest TV. U bilo kojem trenutku procesa ovoga, ako bi došlo do veće ili manje priče o nekom, to bi sigurno uticalo na taj izbor. Mislim da postoji vrlo jasni pozivi i da postoje vrlo jasni pritisci koliko su ljudi unutar pravosuđa spremni da govore o tome, oni će uvijek reći ne, mene niko nije zvao, ali mislim da je prevelik ulog za političare u Bosni i Hercegovini ko će biti glavni državni tužilac. Ja zaista ne vjerujem da oni sjede i čekaju da Vest TV u jednoj profesionalnoj, nezavisnoj proceduri izabere u najbolje kandidata. Mislim da političke stranke u Bosni i Hercegovini sve vrlo jasno zagovaraju svoje kandidate, imaju svoje favorite, imaju nekoga koga ne žele apsolutno vidjeti, jer na kraju krajeva od toga zavisi da li će oni uopšte biti u vlasti. Jer ako bi došlo do ozbiljnog procesuiranja korupcije, uvjeren sam da jako veliki broj ljudi koji vidimo danas na najvišim funkcijama možda ne bi bili tu. Na kraju krajeva imamo određene političare poput Dodika, recimo, protiv kojih postoji nekoliko formiranih predmeta i sasvim je razumno i jasno da je, recimo, u njegovom interesu ili interesu nekih drugih da neko bude ili neko ne bude u stvari tu. I evo za sami kraj, da li je poznat datum kada će biti izbor glavnog tužioca? Nije poznato, čekamo od Vest TV-a još uvijek, koliko je meni poznato, nisu još uvijek objavili takvu informaciju šta možemo očekivati. Ono što želim da kažem jeste da je proces potrajao malo duže nego što je to bilo najavljivano. Odmah nakon smjene Gordane Tadić, predsjednik Vest TV-a je najavljivo jedan brz, efikasan način nakon izbora VD-a da će biti izabran i u punoj formi glavni tužilac, ali nekoliko mjeseci kasnijemo sa tim. Mislim da bi trebalo se to desiti prije nego što svi odu na godišnji odmor. Da. Gospodine Mujkiću, hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme i za gostovanje. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, ovo je sigurno tema koju ćemo se baviti narednih dana. Ostanite uz nas, idemo na reklame.